Preferans klub Kanjiža i Savez klubova igrača Preferansa Vojvodine organizovali su proteklog vikenda drugo međunarodno prvenstvo u Preferansu Kanjiža 2014. U lepom ambijentu kraj Pecaroškog jezera Metalmanija na Salašu Tandar i tri dana na okupu je bilo 96 igrača iz Srbije, Hrvatske i Bosne i Hercegovine, među kojima i 8 žena. Na otvaranju turnira učesnicima su dobrodošlicu poželjeli predsjednici Preferans kluba Kanjiža Dušan Hajdin i Saveza klubova igrača Preferansa Vojvodine Ratko Međedović, a turnir je svečano otvorio predsjednik Kanjiške opštine Mihalj Njilaš. Domaćini iz Kanjiže bili su zadovoljni dobrim odzivom igrača. Vidite, ovdje su fantastični uslovi, lepi uslovi, oduševljeni su nam gosti, najavljivaju već odmah da će doći na sljedeće takmičenje koje će biti. Na Tisi je isto bilo lepo, bilo je 50 takmičara prošle godine, ali su onda bili samo iz Vojvodine. Znači sad smo proširili malo ovaj vid turnira. Takmičari u Preferansu dolaze na ovakve turnire o svom trošku, znači ovo je jedan vid i turizma? Ovo je, baš kako kažete, jedan vid turizma. To je jedno druženje, igra jedna. I ljudi normalno dolaze jedan vikend da se malo odmore, da se opuste i da se zabave. Kakav je Preferans igra? Kakva je to igra? Preferans je takva igra, ko jednom nauči da igra, onda uvijek voli da igra. Oduševljenje nisu skrivali i učesnici, među kojima je bio predsjednik Preferans Saveza Srbije Dragan Cvetković iz Niša. Uslovi su odlični. Po ljudima koje gotovo sve poznajem, vidim da je došla prava elita dobrih igrača i fenomenalnih ljudi. Svaki turnir koji skupi više od 60 igrača je uspešan turnir. Veoma uspešan je svaki turnir koji skupi više od 81 igrača. Mi u Nišu smo do sada odigrali 17 turnira. Naš rekord je 217 igrača na jednom turniru. Kod nas su obično oko 100-150 igrača, ali s obzirom na situaciju finansijsku, sve manje ljudi dolazi na takmičenja, jer da bi ste učestvovali na jednom ovakvom takmičenju kao mi iz Niša, kad dođemo, računajući putne troškove, smešta i ostalo, treba vam jedno 150 do 200 evra za ovaj turnir, tako da mnogi igrači, nažalost, ne mogu da priušte sebi to. Posle tri dana nadmetanja, pobednički pehar i glavnu novčanu nagradu osvojio je Paolo Pajić iz Beograda, drugoplasirani je Zdenko Barac iz Beočina, a treće mesto pripalo je Marku Miloševiću iz Novog Sada. Posebne nagrade dodeljene su najuspešnijoj dami na turniru Marini Leković, najstarijem i najmlađem učesniku, a domaćini su se potrudili da prigodne robne nagrade dobiju sve dame učesnice turnira.